Prava histerija vlada za Novakom Đokovićem u Kini. Četvrti tenisar sveta takmiči se na Mastersu u Šangaju, a navijači ga opsedeju sa svih strana. Domaćini su na prvom meču u Šangaju našeg tenisera posle 5 godina pokazali još jednom koliko vole Srbina. U prvom meču je Nole bio bolji od Amerikanca Alexa Mikkelsena, koga je eliminisao posle 2 tie-breaka. Vrištali su u publici od uzbuđenja i ovacija i aplauzima nagradili našeg asa. Šanga je nedostajao, Simi, hvala na podršci i lepom predstavljanju, napisao je Nole na Instagramu. Bio ovo prvi meč našeg tenisera posle 1,5 meseca i US Opena.